Naše današnje gošće sa katedre za etnomuzikologiju sa Fakulteta muzičke umetnosti nastupit će na Bemusu. Sanja Ranković, etnomuzikolog sa nama ovog jutra. Dobro jutro. Dobrodošli. Još bolje vas našli. Ne samo što nastupate na Bemusu, nego imate jedan izuzetno veliki i značajan jubilej. Tako je. Naš fakultet, Fakultet muzičke umetnosti u Beogradu, ove godine slavi 80 godina postojanja. Naime, fakultet je osnovan 1937. godine na inicijativu Ministarstva prosvete Kraljevine Jugoslavije i u početku se zvao Državna muzička akademija, da bi 1973. godine bio preimenovan u današnji naziv Fakultet muzičke umetnosti. Fakultet ima inače 13 katedri i prosto ne postoji ni jedan simfonijski instrument, odnosno instrument koji se koristi u simfonijskom orkestru, a da nije zastupljen u nastavi na našem fakultetu. Tu su naravno i naučne katedre, tu je i naša katedra, katedra za etnomuzikologiju, i pružila nam se prilika, zadovoljstvo i čast da sutra uveče u Etnografskom muzeju održimo koncert u okviru Bemusa. Rekla bih da su koncert pripremili kolege Zdravko Ranisavljević, zatim Selena Rakočević i ja sam učestvovala naravno u pripremi. Učestvuju naši studenti koji će izvoditi različite muzičke i plesne paradigme čitavog srpskog etničkog prostora, tako da će slušaoci moći da čuju sve ono što predstavlja našu muzičku i plesnu tradiciju, heterogeno je i što predstavlja zapravo nas kao narod. Izvolite, pridružite se devojkama. Devojke će sada otpevati jednu pesmu iz Zapadne Slavonije. Iz Zapadne Slavonije, i to je pozivnica, naravno, za koncert na Bemusu. Jeste. Hvala što ste bili naša gošća. Hvala vam. I hvala, naravno, što ste bili i ovo jutro uz nas. Svatovi su svatovi.